Na drugom međunarodnom festivalu animacije pod Merlinovim štapićem, koji je održan u Temišvaru, ansamblu predstave More mašte dodeljena je nagrada za preciznost scenske slike i ekspresivnost pokreta. Organizator festivala bilo je pozorište za decu i omladinu Merlin iz Temišvara. U 6 festivalskih takmičarskih dana prikazano je 15 predstava profesionalnih pozorišta iz Moldavije, Mađarske, Srbije i Rumunije. Niško pozorište Lutaka bilo je jedini predstavnik iz Srbije. Od 4 nagrade koliko je do sada ova predstava dobila na međunarodnim i nacionalnim festivalima, 3 su kolektivne, dodeljene ansamblu koji čine Davorin Dinić, Mirjana Đorđević, Tatjana Milenković, Nataša Ristić, Srđan Miljković, Biljana Radenković, Marija Cvetković, Aleksandra Pavlović, Stefan Mladenović i Mladen Milojković. Učešće pozorišta Lutaka na ovom festivalu podržali su Ministarstvo kulture i informisanja i grad Niš.